Srpsko-ruski humanitarni centar osnovan je 25. aprila 2012. godine u Nišu na osnovu sporazuma vlada Republike Srbije i Ruske federacije u cilju obezbeđivanja humanitarnog reagovanja u vanrednim situacijama na teritoriji Srbije i drugih država Balkanskog regiona. Osnovni pravci delovanja Srpsko-ruskog humanitarnog centra su učešće u aktivnostima na sprečavanju i otklanjanju vanrednih situacija, pružanje hitne humanitarne pomoći ugroženom stanovništvu, realizacija zajedničkih projekata i programa, obuka i dokvalifikacija stručnjaka, testiranje i demonstracija savremenih sredstava i tehnologija. Na osnovu aktivnosti Srpsko-ruskog humanitarnog centra u njegov sastav su uključene zajednička direkcija, avijaciona grupa, vatrogasno-spasilačke jedinice, odred humanitarnog razminiranja, rezerve materijalno-tehničkih zaliha. Zajednička direkcija je izvršni organ centra koja upravlja dnevnim aktivnostima kao i snagama i sredstvima tokom delovanja u operacijama. Avijaciona grupa je višenamenska komponenta namenjena za dopremanje humanitarne pomoći, spasilačkih timova, učešća u pretragama i drugim operacijama. Grupu čine avioni i helikopteri Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije i vanrednih situacija Rusije, kao i neophodna sredstva aerotehničke podrške. Vatrogasno-spasilačke jedinice su osnovna snaga centra i obuhvataju najbolje obučene jedinice MUP-a Srbije i MČS-a Rusije. Odred humanitarnog razminiranja je posebna komponenta centra, namenjen za izvršavanje poslova razminiranja s ciljem obezbeđenja sigurnosti stanovništvu i realizacije ekonomskih projekata. Rezerve materijalno-tehničkih sredstava formirane su za pružanje humanitarne pomoći nastradalom stanovništvu i obezbeđenja zajedničkih operacija. Sadrže neophodnu količinu šatora, kreveta, ćebadi, peći za grejanje, kao i mobilnih agregata, pumpi, čamaca i druge imovine. Sastav centra sačinjavaju i funkcionalno odeljenje, operativno-analitički, priprema i primjena jedinica za pretragu i spasavanje, međunarodna saradnja i informisanje, skladištenje rezervi, logističko i tehničko opremanje. Za izvršavanje svojih zadataka centar raspolaže svim neophodnim resursima i opremljen je najsavremenijom tehnikom i opremom koju čine vatrogasni automobili MAN sa cisternama za vodu zapremljene 3 i 6 kubnih metara, spasilački automobili, jedinstveni robototehnički kompleksi na daljinsko upravljanje, koji omogućavaju gašenje požara u zonama povećane opasnosti. Prva ozbiljna provjera mogućnosti centra obavljena je prilikom zajedničke operacije gašenja požara u periodu avgust-septembar 2012. godine, kada je zahvaćena značajna teritorija Srbije i drugih država u regionu. Nakon obraćanja rukovodstva Srbije na aerodromu Nišu, sletela je avijacijska grupa MČS-a Rusije, avion tanker Il-76, 2 aviona amfibije B-200 i višenamenski helikopter K-32 koji su odmah pristupili gašenju požara u okolini gradova Pirot, Čigota, Čačak, Prokuplje i Užice. Najveći napori avijacije i terenskih vatrogasnih jedinica bili su usredsređeni na lokalizaciju požara u rejonu Nacionalnog parka Tara. Istovremeno, veliki požari zahvatili su i susedne države regiona. Nakon obraćanja vlade Bosne i Hercegovine, aktiviran je helikopter K-32 MČS-a Rusije, koji je tokom nekoliko dana na izuzetno teškom planinskom terenu gasio požar u okolini grada Mostara. U oblasti humanitarnog razminiranja Ruska federacija pruža asistenciju Republici Srbiji poslednjih 7 godina. Odred za razminiranje obavio je radove na čišćenju terena od neeksplodiranih ubojitih sredstava najpre na aerodromu u Nišu, a zatim i u okolini Paraćina.
U tom periodu ruski i srpski demineri očistili su više od 4.200.000 kvadratnih metara teritorije. Uklonjeno je preko 13.000 različitih eksplozivnih naprava, minobacačkih mina, artiljerijskih granata, avionskih bombi velikog kalibra. Trenutno je u toku realizacija programa razminiranja za period 2013-2015 godina. Pravi ispit spremnosti i provere mogućnosti centra usledio je tokom katastrofalnih poplava na teritoriji Srbije maja 2014. godine. Posle obraćanja predsjednika Vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića 15. maja, već ujutru 16. maja na aerodromu Nišu, avionom Il-76 sletela je grupa spasilaca, 76 ljudi sa potrebnom tehnikom, plovnim sredstvima i operativnim timom MČS-a Rusije. Pristigle snage iz Rusije odmah su upućene u grad Obrenovac. U naredna 2 dana ruski spasioci obavili su 335 obilazaka čamcem u poplavljena područja i evakuisali 2262 ljudi, uključujući 604 dece. Istovremeno, iz Rusije su angažovana i 2 višenamenska helikoptera K-32, koji su aktivno učestvovali u vazdušnim izviđanjima u zoni vanrednih situacija i dostavljanju humanitarne pomoći. Pored toga, u Srbiju su poslata 4 aviona Il-76, dopremajući više od 140 tona različite humanitarne pomoći, od čega 80 tona prehrambenih proizvoda. U saradnji sa lokalnim vlastima namirnice su dostavljene na stradalnom stanovništvu u gradovima Šabac, Požarevac, Loznica, Mali Zvornik, Krupanj, Ljubovija, Lajkovac i Ljig. Tokom poplava Rusija je pružila veliku humanitarnu pomoć i državama u regionu. U Bosnu i Hercegovinu, na aerodrome u Banja Luci i Sarajevu, isporučeno je 38, odnosno 40 tona različitih humanitarnih potrepština. Polazeći od regionalnih karakteristika delovanja, centar sarađuje i sa drugim državama u okruženju. Februara 2014. godine Republici Sloveniji isporučeno je 5 mobilnih generatora pojedinačne snage 120 kW, što je pomoglo saniranju strujnog kolapsa nastalog usled ledenih kiša. Početkom decembra 2014. godine Majdanpeku, koji je ostao bez električne energije, centar je dostavio 2 moćna generatora i 1000 ćebadi za stanovništvo u gradu. Aktivnostima Srpsko-ruskog humanitarnog centra date su visoke ocene od rukovodstva Srbije i Rusije, drugih država kao i medija. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Vladimirović Putin ističe da je centar poslednjih godina u više navrata učestvovao u otklanjanju posljedica vanrednih situacija na Balkanu. Maja 2014. godine ruski spasioci evakuisali su žitelje poplavljenih gradova, a Rusija je dostavila više od 140 tona humanitarne pomoći. Predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić ističe da centar od samog osnivanja 2012. godine opravdava svoje postojanje. Uz pomoć ruskih aviona ugašeno je nekoliko velikih požara po čitavoj Srbiji. U nekim aktivnostima učestvovali su i naši susjedi iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i to je odličan primjer naše zajedničke saradnje. U aprilu i oktobru 2014. godine centar su posjetile delegacije MČS-a Rusije sa državnim sekretarom i pomoćnikom ministra Vladimirom Artamonovim. Tokom boravka u oktobru otvoren je centar upravljanja u kriznim situacijama koji omogućava raznovrsnost pretpostavljenih i proračunskih zadataka u izradi predloženih rešenja i primjeni snaga i sredstava. 17. oktobra 2014. godine centar je posjetilo više od 70 gostiju. Rukovodstvo sektora za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije, predstavnici Republike Srpske, rukovodstvo Gradske kuće u Nišu, Nišavskog administrativnog okruga, Crvenog krsta, Centra za razminiranje, Univerziteta u Nišu i Beogradu, Kriminalističko-policijske akademije,
Naftne industrije Srbije, Srpske kraljevske akademije i drugi. Istog dana na objektu kompanije Naftna industrija Srbije u Nišu, zajedno sa Crvenim krstom Srbije, izvedena je vežba snaga i sredstava u otklanjanju vanrednih situacija velikih razmera. 21. oktobra 2014. centar je dočekao delegaciju polaznika Uprave Generalštaba Vojske Republike Srbije, među kojima su osim srpskih prisustvovali predstavnici Bosne, Alžira, Grčke i drugih država. – 26. aprila 2014. godine u Nišu je održana prva međunarodna naučna praktična konferencija u oblasti sprečavanja i otklanjanja vanrednih situacija. Tokom konferencije potpisani su trojni sporazumi o saradnji između centra, državnih univerziteta u Nišu, Beogradu, Sankt Petersburgu i Moskvi. 20. novembra 2014. godine centar je organizovao međunarodni naučno-praktični seminar na temu analiza iskustava i zaključaka posljedica majskih poplava na Balkanu 2014. godine. Septembra 2014. centar je učestvovao na tradicionalnom međunarodnom sajmu 112 Expo u Beogradu, gde je izložio savremena vatrogasno-spasilačka sredstva i prezentovao rad centra u pružanju pomoći državama Balkanskog regiona. Značajan događaj u 2014. godini je otvaranje 3 moderne specijalizovane učionice za obuku spasilaca, vatrogasaca i deminera na univerzitetima u Nišu i Beogradu, kao i na Kriminalističko-policijskoj akademiji Srbije. U 2014. godini centar je aktivno učestvovao na pripremi i obuci specijalista, koristeći mogućnosti visokoškolskih ustanova Ministarstva za vanredne situacije Rusije, na prvom mestu Sankt Petersburškog univerziteta državne protivpožarne službe, na čijim osnovama je dokvalifikovano više od 40 srpskih stručnjaka. Obavljajući svoju misiju humanitarne organizacije, centar aktivno učestvuje u društvenom životu Republike Srbije, sarađujući sa društvenim i crkvenim organizacijama, školama i medijima. – 12. juna 2014. godine, na dan državnog praznika Rusije, centar su posjetili učenici Srednje umetničke škole iz Niša. 4. novembra, na dan nacionalnog jedinstva Rusije, gosti centra bili su predstavnici gradskog rukovodstva, administrativnog okruga, veteranskih i društvenih organizacija, Crveni krst i učenici škola. Avgusta 2014. godine predstavnici centra učestvovali su u višednevnoj ekspediciji državama Balkanskog regiona, organizovanoj povodom obeležavanja 100-godišnjice od početka Prvog svjetskog rata. Posebnu pažnju centar posvećuje očuvanju uspomena na sovjetske vojnike poginule u Drugom svjetskom ratu. 14. oktobra, na dan 70-godišnjice oslobođenja grada od fašista, održana je svečana ceremonija postavljanja spomen obeležja sovjetskim vojnicima poginulim u okolini grada Niša 7. novembra 1944. godine. Tokom svog rada centar je više puta nagrađivan različitim priznanjima. Ministarstvo bezbednosti Bosne i Hercegovine dodelilo je centru zahvalnicu za aktivno učešće posade helikoptera K-32 u gašenju požara na području grada Mostara. Medalju sa likom cara Konstantina Velikog centru je uručio gradonačelnik Niša Zoran Perešić. Za nesebičnu pomoć ruskih spasilaca i osoblja centra u periodu poplava, Srpsko-ruski humanitarni centar je nagrađen zahvalnicom od strane Društva Srpsko-ruskog prijateljstva, kao i zlatnom poveljom Srpske kraljevske akademije.